1. februarskog dana položen je kamen temeljac za izgradnju nove fabrike kompanije Milbauer u Staroj Pazovi, koja će se baviti razvijanjem i sklapanjem baterija i gorivnih ćelija za električna vozila. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je to veoma značajna investicija nemačkog tehnološkog giganta, koji će razvijati u Srbiji novu tehnologiju koju nema niko u svetu. Istakao je da više od 80.000 ljudi danas radi u nemačkim kompanijama u Srbiji. Danas smo pogledali ovdje, kada smo dolazili u Pazovi, ja se sjećam pre 8-9 godina, bile jedna, dve ili tri hale. Sad pogledajte, čitav industrijski park, industrijski grad je nikao ovdje u Staroj Pazovi. Uradili smo mnogo toga. Milbauer je tehnološki lider. Kada sam postao predsjednik vlade, tada je 17.000 ljudi u Srbiji radilo u nemačkim kompanijama. Ja mislim da to govori o velikim stvarima koje smo napravili. Ovdje u Staroj Pazovi je bilo nezaposlenih 4570 pre samo 10 godina. 4570 ljudi. Danas je svega 900 ljudi nezaposleno. Ambasadorka Nemačke u Srbiji Anke Konrad je rekla da kompanija Milbauer ovdje proizvodi i prodaje svoje proizvode. Danas bih se okrenula polaganju kamena temeljca i novog tehnološkog parka za proizvodnju i istraživanje i razvoj tehnologije za proizvodnju ćelija baterija i ćelija za napajanje. Ohrabrujuće jer to pruža ne samo nova visoko kvalifikovana radna mesta u Staroj Pazovi, već i stimuliše razvoj novih tehnologija koje su napravljene u Srbiji. Kompanija Milbauer je globalni lider i tehnološki partner i investitor u oblasti biometrijskih dokumenata. Predsjednik kompanije Josef Milbauer je rekao da mu je drago što njegova firma posluje u Srbiji već 15 godina i da će nastaviti sa ulaganjem. Želim da se zahvalim predsjedniku Vučiću. Vi ste nam puno pomogli. I veoma smo ponosni što ste naš gost i nadamo se budući saradnji i sa vladom i sa ministarstvom unutrašnjih poslova. Pre 15 godina smo počeli sa proizvodnjom prvih ličnih karata i pasoša i odličan posao smo napravili. Nova investicija Milbauer se procenjuje na oko 30 miliona evra i bit će sagrađena na površini od 12.000 kvadrata u industrijskoj zoni nedaleko kuće fudbala, pored postojeće fabrike ovog investitora otvorene 2012. gdje je zaposleno oko 250 pretežno visoko obrazovanih radnika. Ovo je važan dan za Staru Pazovu. Ovo je zaista jedan veliki uspjeh za Staru Pazovu pre svega, za Republiku Srbiju pre svega i za Staru Pazovu da jedna ovakva kompanija posluje ovdje u našoj sredini. Ovo su najmoderniji sistemi proizvodnje pasoša, ličnih karti, a evo sada kako smo saznali nova fabrika će proizvoditi baterije za električne automobile, odnosno opremu za proizvodnju baterije. Kada se čuje koliko je tu ulaganja, koliko se tu ulaže para, sredstava, onda je jasno da se radi zaista o jako naprednom tehnološkim proizvodima i jako važnim proizvodima za Republiku Srbiju, jer sve to će se izvoziti na sve strane sveta. Do kraja 2025. u novoj fabrici kompanije Milbauer bit će zaposleno oko 150 radnika koji će imati prosječnu platu 900 evra.